Prognoza vremena za vikend ne ohrabruje poljoprivrednike jer se očekuje novi toplotni udar sa temperaturom do 37 stepeni Celzijusa. Zbog visokih temperatura i pojačanog UV zračenja meteorolozi su upalili narandžasti meteo alarm. Ovakvo vrijeme zadržat će se do 3. septembra. Temperature će uglavnom biti između 30 i 35 stepeni, međutim ne treba isključiti na sjeveru i krajnjem jugu i jugoistoku da temperatura dostigne vrijednosti do 37 stepeni. Najtopliji dani svakako će biti nedjelja i ponedjeljak.